Kompanija Delta Holding kupila je nedavno imovinu Genexa u Beogradu na javnom nadmetanju za oko 149 miliona evra i postala vlasnik hotela Continental, nekadašnjeg Interkontinentala, apartmana i poslovnog prostora poznatog kao Genex apartmani, teniske hale i energane, ukupne površine 72.225 kvadrata. Do velikog broja ekskluzivnih lokacija u centralnim ulicama Beograda, Delta je došla kupujući trgovinska preduzeća. Kupila je i zgradu Invest banke u stečaju od 6.000 kvadrata. U Knez Mihajlovoj danas su prodavnice uglavnom Delta Sporta. Delta Tower gradi se u bloku 20. Veličina zemljišta je 1,2 hektara, a novi objekat imaće 120.000 kvadrata. Ispod Zvezdinog stadiona gradi se stambeni kompleks nazvan City Apartments. Površina zemljišta je 1,2 hektara, a gradit će se 58.000 kvadrata. Na Adi Ciganli Delta gradi Delta Power, prvi retail park. Veličina zemljišta na kojem se nalazi ovaj kompleks je 9 hektara, a tržni centar će se prostirati na 35.000 kvadrata. Univerzitetsko naselje u bloku 67 na Novom Beogradu prostire se na 20 hektara. Delta gradi kompleks koji se sastoji od stambenog dela na 120.000 kvadrata. Komercijalnog prostora na oko 34.000 kvadrata, na Autokomandi, gde je Delta, kupujući preduzeće Autokomanda, kupila korišćenje nepunih 4 hektara zemljišta, gradi se shopping mall od 220.000 kvadrata. Delta je vlasnik lanca trgovina Maxi i Tempo. Trgovine Maxi otvarane su i na mestu nekadašnjih prodavnica C-Marketa i PKBeta, koje je Miroslav Mišković kupio preuzimanjem akcija. Delta sada raspolaže sa oko 360 prodavnica. Samo privatizacijom C-Marketa Mišković je došao do 154.000 kvadrata. U Beogradu Delta ima više desetina lokala Costa Coffee. Kad je u pitanju poljoprivredno zemljište, Mišković ima oko 20.000 hektara. Delta Miroslava Miškovića trguje i automobilima. Ima više prodajnih salona. BMW i mini centar na Čukarici ima površinu od 7500 kvadrata i najveći je BMW-ov centar na Balkanu i drugi po veličini u Evropi. Imovina kojom Mišković raspolaže ovim nije zaokružena, pošto je on kupovao vrlo aktivno, što na aukcijama, što na berzi. On je vlasnik jagodinske klanice za proizvodnju suhomesnatih proizvoda Juhor, fabrike testenine Danubius. Bavi se maloprodajom, agrarnom proizvodnjom, izvozom, uvozom, zastupanjem inostranih kompanija, distribucijom robe široke potrošnje, nekretninama, finansijskim i uslugama osiguranja.